Predsjednik vlade Srbije Mirko Cvetković pustio u rad najsavremeniji mobilni kamion skener za kontrolu robe na graničnom prelazu Horgoš. Ovo je jedan od 10 najmodernijih skenera koji će biti postavljen na našim najprometnijim graničnim prelazima, koji će omogućiti još efikasniji rad naše carine. Nabavka ove najmodernije opreme za sprečavanje krijumčarenja i suzbijanje kriminala rezultat je međudržavnog sporazuma između Kine i Srbije. Nabavka ovih skenera jeste rezultat razgovora koji su vođeni u Kini, pre svega ona je bazirana na međudržavnom sporazumu između Narodne republike Kine i Srbije, na osnovu koga nam je Kina obezbedila veoma povoljan kredit. Mi smo povukli taj kredit u iznosu od 30 miliona evra, a uslovi su da se on vraća u periodu od 15 godina, sa 2 godine grejs perioda i sa fiksnom kamatnom stopom svega 3%. Puštanju u rad ovog modernog kamiona skenera prisustvovao je ambasador Kine u Srbiji Wei Jinhua i direktor uprave carina Predrag Petronijević, koji je rekao da je imperativ carinske službe da bude još efikasnija u svim segmentima rada.